Uprkos činjenici da je Crna Gora napravila izvjesne napore kada je riječ o izgradnji i razvoju politika u oblasti borbe protiv korupcije, korupcija je dalje rasprostranjena u našem okruženju i nesumnjivo predstavlja ozbiljan društveni problem. Tome u prilog idu i nalazi nedavnog CEMIJ-evog istraživanja o percepciji građana o korupciji u Crnoj Gori, shodno kome čak 72,2% građana smatra da je korupcija uglavnom ili veoma rasprostranjena u Crnoj Gori. U tom kontekstu, inicijative organizacija civilnog društva koje su usmjerene ka analizama i identifikovanju ključnih problema u sprovođenju antikorupcijskih politika imaju za cilj da se utiče na povećanje nivoa efikasnosti u borbi protiv korupcije i daljem jačanju vladavine prava u Crnoj Gori. CEMIJ u svojoj dosadašnjoj misiji značajan dio svojih istraživačkih kapaciteta usmjerio ka analizama antikorupcijskih politika u raznim društvenim oblastima, od obrazovanja do zdravstva i političke korupcije. Posljednji napor je upravo rezultirao sveobuhvatnim istraživanjem o korupciji u sektoru odbrane, koja je ujedno i prva inicijativa organizacija civilnog društva kojim se analiziraju učinci antikorupcijskih politika u ovoj oblasti. U okviru istraživanja analizirane su ključne definicije, kategorije, uzroci, oblici i posljedice korupcije u sektoru odbrane, zatim pravni, institucionalni, politički i strateški okvir borbe protiv korupcije u ovoj oblasti. U okviru procjene primjene i djelotvornosti antikorupcijskih mjera za borbu protiv korupcije u sektoru odbrane, studija analizira definisane mjere suzbijanja korupcije, otkrivanje i sankcionisanje slučajeva korupcije i daje procjenu realizacije antikorupcijskih aktivnosti u ovoj oblasti. Posebno važan segment istraživanja se odnosio na međunarodne standarde i komparativnu praksu prevencije i suzbijanja korupcije u odbrambenom sektoru, kao i na predlaganje preporuka za unapređenje stanja u ovoj oblasti. Također, iskoristio bih ovu šansu da u ime CEMIJ-a izrazim zahvalnost svim institucijama i pojedincima koji su uzeli učešće u realizaciji ovog projekta, kao i panelistima i gostima koji su se odazvali pozivu da učestvuju na ovom okruglom stolu.